Druga poslanica Korinćanima, prva glava. Uvod. Pavle, apostol Hrista Isusa, po Božjoj volji i brat Timotej crkvi Božjoj u Korintu sa svima svetima, koji su u svoj Ahaji, blagodat vam i mir od Boga Oca našega i Gospoda Isusa Hrista. Slava Bogu i Ocu, Gospoda našega Isusa Hrista, Ocu milosrđa i Bogu svake utehe, koji nas teši u svakoj našoj nevolji, da bismo mi mogli da tešimo one koji su u svakoj nevolji, utehom kojom nas same Bog teši. Jer kao što je nas, Hristova stradanja, obilno snalaze, tako je, zahvaljujući Hristu, obilna i naša uteha. Ako smo u nevolji, za vašu utehu i spasenje. Ako se tešimo, to je za vašu utehu. Ako se pokazuje u strpljivom podnošenju istih stradanja koja i mi podnosimo. I mi se čvrsto nadamo za vas, znajući da vi učestvujete kako u stradanjima, tako i u utesi. Hoćemo, naime, da znate, braćo, kakva nas je nevolja snašla u Aziji, da smo bili preko svake mere i preko naše snage opterećeni, tako da nismo više bili sigurni ni za svoj život. Čak smo i sami sebi došli do zaključka da moramo umreti, da se ne bismo uzdali u sebe same, nego u Boga koji vaskrsava mrtve. On nas je izbavio od tolike smrti i izbavljaće nas. U njega smo se uzdali da će nas i dalje izbavljati, uz pomoć vaše molitve za nas, da bi mnogi ljudi za blagodatni dar koji smo dobili zahvalili Bogu za nas. Apostolova iskrenost i ljubav prema Korinćanima. Jer ovo je naša slava, svedočanstvo naše savesti, da smo u Božjoj svetosti i iskrenosti, ne po ljudskoj mudrosti, nego po Božjoj blagodati živeli u svetu, a naročito među vama. Jer vam ne pišemo ništa drugo, nego što čitate i razumete, a nadam se da ćete i do kraja razumeti, kao što ste nas donekle i razumeli, da smo mi vaša slava, kao što ste i vi naša, na dan Gospoda našega Isusa. I u ovom pouzdanju hteo sam da vam najprije dođem, da vam se ukaže druga blagodat, pa da preko vas odem u Makedoniju i opet iz Makedonije da vam dođem i vi da me otpratite u Judeju. Da nisam možda lakomisleno postupao kad sam to želeo, ili čisto ljudski nameravam što nameravam, tako da je kod mene istovremeno da, da i ne, ne. Ali Bog je veran svedok da naša reč upućena vama nije istovremeno da i ne. Jer Sin Božji, Isus Hristos, koga smo vam mi objavili, ja i Silvan i Timotej, nije bio da i ne, nego je u njemu bilo da. Jer koliko god ima Božjih obećanja, u njemu su da. Zato i govorimo amin preko njega, Bogu na slavu, preko nas. A Bog nas sa vama učvršćuje u Hristu. On nas je pomazao i zapečatio nas i dao duha u naša srca kao kaparu. A ja pozivam Boga za svedoka na svoju dušu da štedeći vas nisam više došao u Korint. Ne kao da mi gospodarimo vašom verom, nego sarađujemo u vašoj radosti, a vi u veri čvrsto stojite.